Ove sedmice Mostar je napokon dobio gradonačelnika, a uoči ponovljenih izbora u Srebrenici probosanske stranke su najavile bojkot. Otkrivaju se novi detalji u vezi sa slučajem Memić. Napustio nas je Đole, a broj zaraženih u našoj državi ponovno raste. Slijedi pregled događaja sedmice. Nakon poziva inicijative Moja adresa Srebrenica na bojkot ponovljenih izbora u Srebrenici održan je sastanak probosanskih stranaka SDA, SBB, PDA i DF koje su podržale bojkot izbora te pozvale građane da ne glasaju zbog, kako navode, oduzimanja prava građanima iz dijaspore da glasaju, odnosno odbijanja CIK-a da se ponovi i glasanje putem pošte. Odluka je da bojkotujemo naredne izbore u Srebrenici. Oni su za nas nepravedni, oni su za nas nemogući da provedemo jer smo u startu zbog nekih grešaka, prije svega u ovom slučaju za glasače iz dijaspore, nemogući održati i to je dakle naša konačna odluka. Isti dan u Srebrenicu je došao Milorad Dodik i Mladen Grujičić, no ovaj put su kao pojačanje poveli i Nikolu Špirića. Dodik je u svom stilu prozivao političko Sarajevo i političke stranke iz Sarajeva. Ja mislim da su lokalni ljudi ovdje Bošnjaci previše politički svezani za političko Sarajevo, koje vodi računa o sebi, a ne o njim. Pompezno su najavljivali ovdje da će doći svi lideri najvažnijih političkih stranaka kod Bošnjaka. Ja sam se radovao o tome da evo sam ja danas ovdje, pa možda da sjedam nešto porazgovaram. Sada vidim da su odustali, ali to je njihova najava uvijek, nešto veliko za Srebrenicu, onda se ne pojavi. Nepravda koja je učinjena nama kao srpskom narodu ili meni kao predstavniku srpskog naroda bit će ispravljena 21. u nedjelju. Dakle, dokazat ćemo i pokazat ćemo i Centralnoj izbornoj komisiji i svima onima koji su htjeli da nam pripišu neke nepravilnosti ili neke nepravde, da to nije bilo tako. Oni koji najavljuju bojkot zapravo, a ovih dana osluškuju, dakle, stav međunarodne zajednice, ja sam to rekao, koliko dobiju mi da bojkotuju izbore, oni će ih bojkotovati. Nakon brojnih političkih razmirica između BH bloka i SDA, tri sjednice i kršenja statuta, grad je ponovo došao u ruke HDZ-a. Mario Kordić imao je jedan glas više od Zlatka Guzina, čime je naslijedio Ljubu Bežlića koji je na čelu ovog grada bio ukupno 16 godina. U akciji SIPE kodnog naziva Rudnik uhapšen zastupnik državnog parlamenta Enver Bijedić i još pet osoba, a koje se terete za krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlasti i trgovina utjecajem. Tužilaštvo ih tereti za sklapanje štetnih ugovora u rudniku Soli Tuzla sa privatnom firmom Mining and Drilling iz Gračanice, a vrijednost jednog od spornih ugovora je veća od 5 miliona konvertibilnih maraka. Postoji ozbiljna sumnja, kao što sam rekao, da su koordinirane radnje ovih osumnjičenih dovele do toga da posao vrijedan 5,5 miliona maraka, od koga zavisi proizvodnja ne samo u rudniku soli Tetima, nego i u solani i u fabrici sode, da se povjeri preduzeću sa jednim zaposlenim. Kršeći, odnosno iskorištavajući sve ovlaštenje direktora, kršeći pravilnik o nabavkama koji je inače jedan akt koji postoji u rudniku Soli Tuzla i koji nije vezan na zakon o javnim nabavkama, obzirom da oni ne mogu biti ugovorni organ, imenovao posebnu komisiju. U toj komisiji bi imenovao podobne ljude da bi se mogao na kraju ugovor dodijeliti ovoj firmi Mining and Drilling iz Gračanice. Broj zaraženih i umrlih u Bosni i Hercegovini u blagom je porastu. U protekloj sedmici preminulo je 97 pacijenata. Vakcina još uvijek nema ni na vidiku, a vlada kantona Sarajevo već treću sedmicu zaredom najavljuje nabavku 100.000 doza vakcina. U Sarajevu je sa radom počeo i punkt za drive-in testiranje, a postavljen je na parkingu kod mosta su Adi Dilberović i Olge Sučić. Svi građani koji imaju elektronsku uputnicu za testiranje na koronavirus mogu se testirati svakog dana u sedmici od 8 do 14:30. Velikan poezije i muzike Đorđe Balašević preminuo je u 67. godini uslijed teške upale pluća. Njegova iznenadna smrt ujedinila je region. Oproštaju svijeće i Balaševićeve hitove organizovani su širom bivše Jugoslavije. Spusti se kolopo po žicama, ruke mi napuni tvojim sitnicama. Vijest o njegovoj smrti prenijeli su i brojni svjetski mediji.
Dok region oplakuje velikog pjesnika i humanistu, njegovi hitovi ostaju da podsjećaju na neka bolja vremena i neke bolje ljude. Klupko u otkrivanju afere oko ubistva mladića Dženana Memića za njegovu porodicu počelo se odmotavati, za neke dodatno zapetljavati. Prilikom gostovanja Muriza Memića i Alije Budnje u Face to Face-u, Budnjo je izjavio da ne poznaje doktoricu Enru Suljić, koja se po riječima Muriza Memića dovodi u vezu sa navodnom amnezijom jedinog živog svjedoka ubistva Alise Mutap. Ja te ljude i ne znam. Onda znaš šta mi je uradilo državno tužilaštvo, kantonalno tužilaštvo na čelu sa Dalidom Burzićem. Jer meni je Dalida rekla, vaš sin je ubijen. No Alija Budnjo ipak nije govorio istinu, jer umjesto toga slike nekada govore više od 1000 riječi. Alija Budnjo se žurno oglasio u medijima kazavši da kada je rekao da ne poznaje te ljude, mislio je na sudije i tužioce. Žalbu osumnjičenih za ukidanje pritvora Ziji Mutapu i Hasanu Dupovcu sud Bosne i Hercegovine je odbio. U međuvremenu, pritisak na državno tužilaštvo i glavnu tužiteljicu postaje sve veći, a u vezu sa tim dovodi se i presretanje kolone pod pratnjom u kojoj se nalazila glavna državna tužiteljica Gordana Tadić, a koju je presreo bivši osuđenik koji se nalazi na dopustu.